Prepoznali smo želju našeg kupca da sudjeluje u oblikovanju prostora svog doma. Iz tog razloga naši novi programi usmjereni su na namještaj koji se može potpuno prilagoditi njegovim potrebama, stilu i zahtjevima prostora. Tako svako kroz odabir materijala i boja postaje dizajner svog idealnog interijera. Našu modularnu priču koju smo započeli kroz programe spavaćih soba, dječjih soba, predsoblja i regala nastavili smo kroz namještaj iz blagovaonice. Osmislili smo sustav stolova Avano gdje smo omogućili kupcu da sam slaže svoje kombinacije birajući ploče stola i noge stola u najkvalitetnijim materijalima. U ponudi sustava stola Avano kupcu nudimo na izbor različite kombinacije ploča i nogu od najkvalitetnijih materijala. Za izradu ploča stolova koristimo Mediapan kao izrazito kvalitetan i trajan materijal. Oblažemo ga slojem furnira ili lakiramo. Tehnološke mogućnosti obrade Mediapana omogućuju i finije profiliranje rubova na pločama stolova. Ploče stola od Mediapana nudimo u izvedbama. Bijeli lak s teksturom, crni lak s teksturom, furnir izbiljenog hrasta s crnim rubom, furnir izbiljenog hrasta s bijelim rubom, crni glatki lak s lakobelom, bijeli glatki lak s lakobelom. Lakobel staklo je izuzetno izdržljivo staklo, lakirano s jedne strane u bijelu ili crnu boju sa gornjom plohom visokog sjaja. Noge i sarg izraženi su od masivnog drva hrasta ili bukve, a kupac može birati između 4 završne izvedbe. Izbijeljeni hrast lak, bukva bijelo, bukva crno, bukva sivo. Izborom dimenzija smo se maksimalno prilagodili svakom prostoru.